أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استبلامو dalje sa sirom Allahov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kao što smo i jučer i zutra spomenuli, stigli smo do trenutka kad Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam želi da se osami, želi da se povuče od stanovnika Mekke. Pa stoji da je 3 godine bježao faktički od stanovnika Mekke, išao u pećinu Hira, gdje se osamljivo i po mjesec dana. Negdje stoji da je koristio baš Ramazan za tu priliku, pa bi Ramazan proveo tamo, u toj pećini. Peli smo se ove godine, bio sam mnogo puta u Meku, nisam se nikad popeo do ove godine. Vjerujte, jedno veliko iskustvo, jedan veliki teret, jedna, baš što kažu, velika prepreka, nije lako izaći gore na to brdo. Blizu 2000 neravnomjernih stepenica, neka je visoka 40 cm, neka metar, neka pola metra, neka. I onda stigneš do pola brda i kažeš gospodaru, šta mi ovo hoće? Jer da je ovo bilo preporučeno, peli bi se ashabi nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, nije preporučeno da se obilazi ta pećina. Nemaš nikakvu vrijednost, i veća i bolja vrijednost je ostati u Meki i klanjat u haremu Kabe, nego ići po brdima, jer Allahov poslanik se tamo peo prije nego što je dobio objavu. Kad je dobio objavu, kaže, više se nikad nije popeo. Znači, nema vrijednost to brdo kao brdo, ili pećina kao pećina. Ljudi se komataju, rizikuju život, idu da klanjaju u toj pećini tamo, odnosno da se ni trojica možda može da stane u toj pećini, više ne može. I onda se ljudi komataju, čeka se po 100 ljudi, čeka redom ko će duđe da bi klanjao tu 2 rekata. Da je to bilo preporučeno, išao bi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem drugi put, pa treći, pa bi išao posle, ashabi, njegovi drugovi bi išli, niko nije išao. Ali kažem, veliko opterećenje. Kad se popne, iz te pećine vidi se Meka. Vidi se Meka i gledaš ovako isto kako bi se na tepe popeo, dozgo vidiš Novi Pazar. I Allahov poslanik se povlačio, zikrio, slavio Allaha subhanahu wa ta'ala, tad razmišljao. Šta se događa sa stanovnicima Mekke? Zašto su ostavili Ibrahimovu vjeru? U tom trenutku spomenuli smo također jučer da je bilo nekoliko ljudi koji su praktikovali Ibrahimovu vjeru još. Nisu obožavali kipove. Čak je bilo i onih koji su razmišljali, Arapi bili, bilo im krivo ili bilo im teško da počnu da obožavaju kipove, pa su rekli, hoćemo da pređemo u kršćanstvo. Hoćemo da budemo kršćani. Kršćani su bliži Bogu nego što su Arapi u tom periodu, jer Arapi su bili mnogo bošci. Oni su obožavali kipove. U tom trenutku kršćani nisu obožavali kipove. Jedan od njih je bio Waraqat ibn Neufel, Arap koji je ostavio njihovu vjeru, arapsku vjeru, i otišao u kršćanstvo. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. jednog dana sjedeo je u pećini Hira, razmišljao, i odjednom je čuo buku. Odjednom je čuo buku kako mu prilazi, pa je onda osjetio da ga je nešto stisnulo jako, steglo mu jako, dah mu istjeralo. Pa je onda Allahov poslanik od straha ponovo su ga pustili, pa je ponovo doživeo slično tome 3 put. Nakon toga bi rečeno, iqra bismi rabbike alladhi khalaq, uči, uči u ime tvoga gospodara koji stvara. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ma ene bi qari', kako da učim, ja ne znam da učim, ne znam da čitam, šta da učim? Nepismen je bio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Ponovo se javlja, iqra bismi rabbike alladhi khalaq, uči u ime tvoga gospodara koji stvara, stvara čovjeka od ugruška, uči plemenite gospodar tvoj. I onda mu se Allahov poslanik, nakon toga javlja se melek Džibril, beži Allahov poslanik. Po prvi put u životu to doživi. Svaki insan, što kažu, previd kad bi neki sad naišao, više tu ne bi smio da se pojaviš, nego beži kako znaš. Kaže, brzo se pokupio Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i pobegao je kod svoje kuće. Srela ga je njegova hanuma, Hatidža. Pa je ispričao, šta sam doživeo, šta mi se dogodilo.
Pa priča šta je čuo, koje riječi je čuo, kaže ona, ne tako mi Allaha, tebe Allah neće ponizit. Ti si dobar čovjek koji brineš o rodbini, brineš o sirotinji, brineš o onima koji su nejaki i ugošćavaš gosta kad ti dođe, brineš o gostu, neće tebe Allah ponizit. Pa ga je uzela i kaže, hajde da odemo kod Warakat ibn Neufela, on je bio njen rođak. Hajde da odemo da ga pitamo, on čita pobožne stare knjige, čita kršćanske knjige, jer kaže prešao na kršćanstvo i naučio da čita kršćanske knjige. Hajde da odemo da ga pitamo šta je s tobom bilo, odnosno šta se dogodilo. Pa su ušli kod njega, pa su mu ispričali. Warakat ibn Neufel bijaše starac u godinama, pa kad je čuo, pustio je suze. Kaže, o dijete, nije to ništa drugo do isti onaj koji se javio i Musau i Isau. To je Melek Džibril, odnosno Sveti Duh. To je onaj koji je donio objavu i prijašnjim poslanicima i nije ništa drugo. Ti ćeš biti poslanik ovome narodu, ti ćeš biti onaj koga je Allah odabrao. Kaže Warakat ibn Neufel, kad bi bio ili ako doživim, kad te tvoj narod bude protjerao i kad budu uskočili protiv tebe da te pomognem, pa kaže Allahov poslanik, emuhridžijehum, pa zar će me isterati iz Mekke, zar će se boriti protiv mene? Kaže Warakat ibn Neufel, nije došao ni jedan poslanik, a da se ljudi nisu borili protiv njega, ni ti nećeš biti sačuvan toga. Ni ti nećeš biti sačuvan toga. Malo mu je nekako dao snagu, malo ga je nekako, što kažu, pripremio za sve to. Vraća se Allahov poslanik i nakon toga jedan tajac nema više objave. Nema više objave. Počelo je polako da se priča po Mekki da se nešto čudno dogodilo sa Muhammedom, da je nešto doživeo, da je nešto, međutim više nema objave od Allaha subhanahu wa ta'ala. Islamski učenjaci razilaze koliko dugo više Melek Džibril nije došao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Međutim jednog dana Allahov poslanik je izašao ponovo. Izašao je izvan Mekke i vidio je Meleka Džibrila koji je upotpunio vidik ili obzorje. Gdje se god okrenuo Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vidio je to ogromno Allahovo subhanahu wa ta'ala stvorenje. U hadisima stoji da ima 600 krila ili 600 pari krila Melek Džibril. Pazite koliko je to stvorenje. Zato i može tom brzinom da se kreće od nebesa do zemlje. I kaže Allahov poslanik se ponovo uplašio. Pa se vratio kod svoje žene, pa je počeo da viče, dethiruni, dethiruni, zamotajte me, zamotajte me. Ponovo se tresu, uplašio se. Ponovo ona prilazi, ponovo mu daje, što kažu, elana i snage, ponovo ga vraća i onda stiže Melek Džibril sa naredbom od Allaha subhanahu wa ta'ala, sa drugom surom, surom Mudethir, gdje stoji, ja ejuhel Mudethir, قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فهجر ولا تمنون تستكثر ولربك فاصبر. O ti umotani, ustani i opomini. قم فأنذر وربك فكبر, svoga gospodara veličaj. والرجز فهجر, kloni se kipova, kloni se ovih koji obožavaju kipove. Očisti svoju odeću i ne govori mnogo je. Pazi priprema, ne govori mnogo je. Biće tu teških situacija. Spremi se da poneseš sve ovo što će ti Allah dat od emaneta. Voli rabbike fasbir, i radi njega se strpi, radi Allaha budi strpljiv. Kaže ovaj početak sure Mudethir ima jako i veliko značenje. Trebalo bi nam dugo i dugo da govorimo samo o ovom početku. Allahov poslanik prvo obavještava svoju ženu da se ponovo vraća Melek Džibril, da mu je stigla objava, prva žena prima islam. Dobra, čestita, odabrana Hatidža nije nijednom posumnjala u Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nije nijednom posumnjala da nije istina ono što govori, prva je izgovorila šehadet, ešhedu en la ilaha illallah. Nakon toga najbolji drug Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, čim je Allahov poslanik izašao kod Ebu Bekra i saopštio mu šta se dogodilo, odmah Ebu Bekr kaže, ti si čovjek koji ne laže, ešhedu en la ilaha illallah. Prihvatam islam. Uzima Aliju radijallahu anhu koji je bio kod njega.
Alija je bio kod Muhammeda s.a.v. u kući, jer Alijin otac Ebu Talib imao je dosta djece, pa je htio Allahov poslanik Muhammed da se renvaršira, da se oduži svome amidži, pa je uzeo jedno dijete da gleda, odnosno uzeo je Aliju kod sebe. Pa i Aliji ponudio, kaže: Alija, što se mene tiče, moram porazgovarati sa mojim babom. Moram da vidim šta će moj otac na sve to da kaže. Pazite, poslušno odgojeno dijete. Pored svega toga, on još ne zna što se dešava, dečkić. Pa je otišao, porazgovarao s ocem, međutim, otac ga nije osporio. Otac mu nije rekao: nemoj da ga slijediš, nego mu je dozvolio: slijedi Muhammeda, sigurno je kod njega svaki hajri, on je čovjek koji je dobar, koji je iskren, koji ne laže. Što se mene tiče, ja ne mogu da vas slijedim. Kaže Ebu Talib: što se mene tiče, ja vjerujem, podržat ću, ali ne mogu da budem sljedbenik vaše vjere, ne mogu da ostavim vjeru moga oca, Abdul Mutaliba. I nikad nije primio islam, što je teško bilo Muhammedu s.a.v., kako ćemo kasnije ispomenuti, ako Bog din šala. 3 godine Allahov poslanik tajno poziva ljude u islam. Ebu Bekr izlazi i gleda ko su najbolji ljudi u Mekki, ko su ljudi koji nisu oholi, ko su ljudi koji nisu gordi, ko su ljudi koji nisu grlati, koji nisu, pa je odabrao najbolje ljude, pa im je ponudio islam, pa su svi primili Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. I ti što su primili kod Ebu Bekra, 10 su od tih koje Ebu Bekr, znači, pozvao 5 od te 10 kojima je obećan dženet, primili su islam kod Ebu Bekra. Od 10 5 su kod Ebu Bekra primili islam. Pazite, to je velika stvar. Imaš faktički gledano 10 ashaba kojima je poslanik obećao dženet, 5 su primili islam kod Ebu Bekra. A bilo je mnogo drugih ashaba, ali ta najuglednija elita u početku prima islam. 3 godine traje tajno pozivanje u islam. Nakon toga dolazi naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala da mora Allahov poslanik da pozove svoju rodbinu. Mnogo teško. U njegovoj rodbini je Ebu Leheb, amidža njegov koji je bio katastrofa, težak, opasan, loš čovjek. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. razmišlja kako da ih pozove, kako da im dostavi objavu. Pazite, mnogo bitna stvar je da čovjek treba prvo oni koji su mu najbliži oko njega, da njima predstavi Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Mi se nekad svađamo u džamiju, djeti ti ne klanja. Ti se svađaš sa starim ljudima, ovi mlađi, u džamiju sa starima, babo ti ne klanja. Ti se svađaš, ova ti smeta što ovako klanja, tvoj niko nema u džamiju. Prvo tvoga pogledaj džeje. Ne diraj drugoga. Imaš ti mnogo posla u svojoj kući da ne ometaš ni ti ni tebe neko da ne uznemirava od drugih koga ne poznaješ, jer si ga sreo jednom ili dva puta u životu, a kod kuće ti ništa nije odrađeno. Nego u islamu prvo stoji svoje najbliže naredba: wa anzir ashirataka al-aqrabin. O Muhammede, pozovi svoju najbližu rodbinu. Pa kaže Allah, kako da je okupim? Pokupio tu svoju najbližu rodbinu na jedan bržuljak pored Kabe i kaže svojoj rodbini: šta mislite kad bi sad ja rekao evo je velika vojska koja stiže tu u blizini, hoće da napadne Meku, da li biste vi povjerovali? Kažu oni: nikad nismo tebi čuli laž, ako ti to kažeš to je istina. Kaže: ja sam Allahov poslanik, Allah me poslao da vas pozovem. Pa prvi ustaje Ebu Leheb, njegov amidža. Kaže: nek ti je propao dan, zbog čega si nas ovdje okupio? Zar to da nam pričaš da je tvoje nabuloze, nema od toga ništa, prvi ja ti ne verujem i niko ti neće povjerovat. Počinje polako borba protiv Muhammeda s.a.v. On je obznanio svoju vjeru, obznanio je islam. Prvo njegova rodbina na čelu s Ebu Lehebom počinju da se suprotstavljaju. Ne prođe malo, stiže naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala: pozovi cijelu Meku. Pozovi i suprotstavi se cijeloj Meki. Mali broj muslimana dobija naredbu da se suprotstavi cijeloj Meki. Izlazi Allahov poslanik Muhammed s.a.v. i doziva ljude: o ljudi, ja sam Allahov poslanik. O ljudi, džennet i džehennem je istina. O ljudi, sudnji dan je istina. O ljudi, ja vam ništa ne mogu pomoći na onome svijetu ako sami sebi ne pomognete. Ako ne budete ostavili obožavanje kipova, ako ne budete ostavili blud, zinalu, kamatu, ako ne budete ostavili prevaru, alkohol i tako dalje, ništa vam ne mogu pomoći.
O ljudi, ja mojem amidži ne mogu pomoć. O ljudi, ja ne mogu mojoj čerki pomoć. Ja ne mogu nikome pomoć ako vi sami sebi ne pomognete. Pa su rekli, ovo je već rat. Muhammed nam je s ovim objavio rat. Pa su krenuli polako u borbu protiv Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Stoji da je Allahov poslanik u samom startu imao naredbu od Allaha subhanahu wa ta'ala da se obavlja namaz. Pazite, nije bio namaz propisan 5 dnevnih namaza, ali je bilo propisano 2 rekiata ujutru i 2 uveče. Namaz od prvih propisa koji su postojavali jeste namaz. Zbog čega? Zato što je najbitnija stvar. To nam je direktna veza sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Nemoj da kidate namaz, nemoj da prekidate namaz, pa da prekidate vezu sa Allahom subhanahu wa ta'ala. To je jačalo muslimane. Tajno su se sastajali u kući Erkama ibn Erkama. Mladić, kažu, imao 11 ili 12 godina, njegova kuća bila. I niko nije mogao da pretpostavi da se Muhammed krije u kući djeteta, da tu poziva ljudi i tu im priča o islamu. Međutim, ta djeca su tad bila odgojena, ta djeca su tad bila ljudi, ta djeca su tad bila bolja nego danas mi, koji smo i 40, 50, 60 godina, nismo spremni da čuvamo riječ, nismo spremni da prikrijemo određene stvari, nismo, nego jedva čekamo da razglasimo. Sad da neko vidi od nas, kod mene se okuplja, odmah bi zašao, kod mene su, znaš kako to, kod mene, ja kad ih pozovem, pa dođu, pa sednu, pa oholost. Mislim, kažu, ovo dijete prikrilo, niko nije mogao da pretpostavi da se sve to dešava u njegovoj kući. Kreće borba protiv Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Počinju da govore da je sirbaz, počinju da govore da je pjesnik, počinju da govore da je lažov. Odlaze kod njegovog amidže, Ebu Taliba, i kažu, zaustavi ovoga mladića tvoga prije nego što počne rat, prije nego što počne razdor, prije nego što počne cijepanje Mekke. Pa je rekao, što se mene tiče, ja neću da ga zaustavim. Ja neću da ga zaustavim. Neću primiti njegovu vjeru, ali mu niko ništa od vas ne smije naučiti. Pazite, ne smije niko da ga takne, ali ja neću njegovu vjeru. Pustite ga, nemoj da ga uznemiravate. Pa su počeli da se sastaju mušrici, da prave planove kako da zaustave Muhameda. Šta da rade? Islam iz dana u dan raste. Iz dana u dan raste. Pa su rekli, hajde da počnemo da mučimo ove što primaju islam. Dosta je više bilo. Pa su čak i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem nekoliko puta fizički napali pored Kabe. Allahov poslanik izađe i zanijeti pored Kabe da klanja 2 rekata. Allahu ekber. Padne na seždu, a oni donose unutrašnjicu ono od kamile, to je teško, ogromno. Možda i 100 kila ima, pa mu bace na leđa Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa je njegova ćerka došla, pa mu je to makla. Pa ga je izvukla tad. Pa drugi put došli su da napadnu Allahov poslanika, pa je došao Ebu Bekr, pa su izudarali Ebu Bekra, umalo nije preselio od toliko batina koje je dobio, zato što je branio Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Mislim, Allahov poslanik ponovo nastavlja sa njima. Pa Ebu Leheb i njegova žena Ummu Džemila, tako se zvala, oni su veliko zlo činili Allahovom poslaniku. Gdje bi god Allahov poslanik seo i priča ljudima, došla je nova vjera. Allah subhanahu wa ta'ala objavio islam koji je potvrda onoga što je bilo prije. Allahov poslanik je dao da ja budem, odnosno uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala dao da ja budem Allahov poslanik. Kaže, stigao bi njegov amidža Ebu Leheb i rekao bi, laže, da je istina, ja sam amidža, prvi bi ga ja slijedio, nemojde mu verujete. Pa bi sve što poslanik govori, on bi porekao. Pa njegova žena išla, pa je bacala trnje gdje bi gazio Allahov poslanik, namjerno da ga ometa. Pa je došao kuranski ajet, odnosno cijela sura, Leheb, u kojoj stoji, neka je propao Ebu Leheb i propašće on. I on i njegova žena zajedno. Pa kad je čula žena šta se dogodilo, uzela je kamen i krenula da traži Muhammeda da mu razbije glavu. Kad je čula da se povodom nje citiraju ajeti ili riječi ili stihovi kako su oni govorili, pa je došla, sela pored Muhammeda, prošla pored njega, nije ga vidjela. Pa su rekli, Allah poslaniče, on traži tebe. Kaže, između mene i nje je perda, Allah je dao da me u ovom trenutku ne vidi, prošla, otišla je svojim putem. Allah subhanahu wa ta'ala štitio je Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Međutim, bilo je slabašni ljudi koji su se namučili. Prvi šehidi u islamu tad su pali. Jasir i njegova žena Sumeja. Oni su bili faktički štićenici kod Ebu Džehla, pa su prihvatili islam preko njihovog sina Amara.
Amar je pozvao babu i majku, oni su se odazvali. Pa Ebu Džehl je saznao da su njegovi, oni faktički robovi, odnosno to su bili štićenici, dođu iz drugog mjesta i on ih prihvati kod njega, da rade kod njega, da im daje onda jedu i da piju, oni tu oko njega budu. I šta se dešavalo? Kaže, mučio je Jasira i Sumeju da se vrate od Islama, međutim nisu htjeli. Pa je uzeo, pa je probao Sumeju kopljem. Jasira su mučili, nakon toga nekoliko dana preselio je. A Amar, njihov sin, čestiti, plemeniti ashab, pod prisilom je spomenuo Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem po lošim stvarima. Pa su rekli, pohvali naše kipove, a reci da Muhammed nije dobar. Ako hoćeš da te oslobodimo, da te ne ubijemo. Pa je prisilno to spomenuo. Nakon toga je plakao i stigao kod Allahov poslanika i kaže, Allahov poslaniće, ja sam napustio tvoju vjeru. Kako si joj napustio? Kaže, natjerali su me to i to da kaže. Pita ga Allahov poslanik, je li tvoje srce ostalo u vjeri ili nije? Kaže on, moje srce je sigurno i na istini i ne odustaje od toga, ali riječima sam izgovorio stvari sa kojima nisam zadovoljan. Pa mu kaže Allahov poslanik Muhammed sallam, dok je tvoje srce stabilno i čvrsto, onda nije problem to što si izgovorio, jer si bio pod prisilom. Prošao je Allahov poslanik pored njih dok su ih ubijali i mučili. Pa im kaže Allahov poslanik, sabor o porodico Jasirova, naš susret je džennet. I njima je Allahov poslanik obećao džennet. Nakon toga, svi koji su imali bližnje, rođak ili rodbinu koji su primili islam, ovi velikani koji su bili mučili su i maltretirali. Pa je Omer radijallahu anhu u tom trenutku prije islama pokupio svoje pleme, pa je rekao, ko primi islam, bit će teško kažnjen. Pa je njegov brat primio islam, pa njegov amidžin sin primio islam, pa ih je Omer mučio, udarao, tuko, odvraćao. Pa Umej ibn Halef mučio Bilala radijallahu anhu, čineo raznorazne stvari da odvrati Bilala. Kaže, jedan od prvih robova koji su primili islam bio je Bilal radijallahu anhu. Pa ćemo, ko Bog da, inšala, sutra o Bilalu nastaviti priču. Selamu alaikum, slavu alaikum.